prebacivanje vlasništva vatrogasne stanice sa opštine na Republiku, kao i kupovina zgrade nekadašnjeg vojnog odseka od države, tačke su dnevnog reda koje su izazvale dugu polemiku na sednici Skupštine opštine. Minimalna cena rada biće 230 dinara po satu ili 40.020 dinara mesečno od januara sljedeće godine. Za poslodavce i državu povećanje veliki trošak, za sindikate nedovoljno za životne potrebe. 44 nezaposlene osobe iz Prijepolja dobile podršku za pokretanje sopstvenog biznisa zahvaljujući merama aktivne politike zapošljavanja. U Prijepolju registrovano 8 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U četvrtak toplo i sunčano vrijeme sa periodima oblačnosti. Od jutarnjih 15 temperatura će u toku dana dostići maksimalni 28 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Početak sednice Skupštine opštine Prijepolje obeležile su duge rasprave po tačkama koje su se odnosile na predloge odluka o pokretanju postupka otuđenja građevinskog zemljišta i vatrogasne stanice u Brodarevu iz opštinskog u državno vlasništvo, kao i pribavljanje zgrade nekadašnjeg vojnog odseka iz republičke javne svojine u opštinsko vlasništvo. Polemika između pozicije i opozicije vodila se oko pitanja koja vlast je kriva što vatrogasna stanica koja je izgrađena 2016. godine još nije stavljena u funkciju, koje korake je kojim redosledom trebalo preduzimati, kao i zašto se vlasništvo prenosi na državu bez naknade. Od 2016. godine kada je trebala samo upotrebna dozvola se izda, tadašnja struktura vlasti nije ništa radila po tom pitanju, čak se određena dokumentacija zagubila. Dolaskom, kažem, formiranje nove vlasti 2020. godine, mi te papire nismo mogli da nađemo, onda smo morali da pristupimo ozakonjenju. Između ostalog, javio se problem i elektrosnabdevanja usled nedostatka kapaciteta za to naselje. Rešen je i taj problem. Građani naselja Brodareva su pored tog vatrogasnog doma dobili i trafostanicu koja je vrednosti negde preko 10 miliona koje je izgradilo elektrodistribucija Srbije. Nije nam ni palo na pamet da od države Srbije tražimo nadoknadu za davanje vatrogasnog doma na korišćenje iz razloga što želimo da gore postoje nova radna mesta, kvalitetni život naših sugrađana, želimo da gore taj velelepni dom koji se gradi još od 2012. godine konačno počne sa radom. Skupština je raspravljala i o predlogu odluke o pokretanju kupovine zgrade nekadašnjeg vojnog odseka od Ministarstva odbrane za potrebe Centra za socijalni rad Prijepolje, koja je u veoma lošem stanju i za koju su pojedini odbornici istakli da nije legalizovana. Želimo da istaknemo da to nije konačna odluka, samo su od nas tražili iz Ministarstva odbrane da se izjasnimo da li pribavljamo to zemljište ili ne, kako bi oni znali da li da ga stavljaju na javnu licitaciju i dalje u pravni promet ili da ga čuvaju za nas. Znači, ova odluka ne znači da ćemo ga platiti 20 miliona, ne znači da će to da se odugovlači godinama. Jednostavno, ovo je odluka kojom mi ulazimo i sebi čuvamo pravo, da kažemo, kupnje tog objekta, to je pribavljanja. Podsjetit ću građane da je taj master plan još 2010. godine koje je donelo Ministarstvo odbrane negde napravio popis objekata koji nisu više u funkciji Ministarstva odbrane, to jest vojske, i da je opština Prijepolje tada, negde 2014. 2015. godine pokrenula taj postupak. Nažalost, opet kažem, 2016. do 2020. nije se radilo. Donijeli smo praktično odluke kojima smo poklonili, dali bez naknade zemljište i objekat vatrogasnog doma u Brodarevu, a sa druge strane planiramo da sa nekih 170 i više hiljada eura platimo zgradu za potrebe Centra za socijalni rad. Potpuno je jasno svima da je potrebno da se završi taj vatrogasni dom u Brodarevu i da konačno bude u funkciji i da Centar za socijalni rad dobije nove prostorije. Znamo da su trenutno u neuslovnim prostorijama, međutim sam način kako se to pribavlja je za nas, za mene kao odbornika opozicije, dosta sporan. I oko predloga odluke o pokretanju postupka pribavljanja izgrađenog ili neizgrađenog građevinskog zemljišta za potrebe radionice javnog komunalnog preduzeća LIM, vodila se rasprava, ali oko koje su se svi složili da je neophodna kao i prethodne dve. Bitno je napomenuti da smo namjerno želeli da ostavimo otvoreno, to je široku
ponudu iz razloga da bi nam se javili svi zainteresovani subjekti koji žele svoje zemljište da otuđe ili svoje preduzeće. Znači očekujemo da kažemo ponude i od fizičkih i pravnih lica. Ja sam mišljenja da opština Prijepolje ima u svom vlasništvu zemljište koje može da se brzo privede toj nameni, jer mi ovde opet govorimo o hitnosti, a ulazimo u jedan postupak na koji ne znamo kako ćemo sprovesti. Rekli smo može izgrađeno zemljište, može neizgrađeno zemljište, a uredba koja definiše način na koji se vrši otkup tog zemljišta jasno definiše da je cena glavni kriterijum. Pa kako ćemo sutra odlučivati ako dobijemo da li je nešto povoljnije u smislu da li je izgrađeno ili neizgrađeno zemljište ako imamo cenu koja je veća ili niža? Na početku sednice predsednik Skupštine opštine je obavestio odbornike da je odbornička grupa Stranka pravde i pomirenja uvećana za još jednog člana, dok je predsednik odborničke grupe Socijalističke partije Srbije od sada Stanko Kijanović, koji je nedavno razrešen dužnosti zamenika predsednika Skupštine opštine. Dopune dnevnog reda odbornika opozicije, a koje su se odnosile na poziv predsedniku Republike Aleksandru Vučiću da dođe i vidi šta smo uradili, kao i pitanje o radovima u Parku narodnih heroja i problemima u Brodarevu, nisu usvojene. Minimalna cena rada biće 230 dinara po satu ili 40.020 dinara mesečno od 1. januara 2023. godine, najavljeno je nakon sednice Socijalno-ekonomskog saveta. Povećanjem od 14,3%, odnosno 5.000 dinara u odnosu na dosadašnju minimalnu zaradu, predstavnici više sindikata nisu zadovoljni, jer, kako kažu, razlika sa minimalnom potrošačkom korpom je sve veća. Dok je Socijalno-ekonomski savet zajedno sa sindikalcima i poslodavcima pregovarao o visini minimalne zarade, ispred Palate Srbija održan je performans članova Udruženja sindikata, koji su na stolovima izložili namirnice koje se mogu kupiti za 35.000 dinara, koliko sada iznosi minimalac. Stolom se ponose samo oni koji ekskluzivno u ime naših članova, u ime zaposlenih Srbije kažu da dovoljno je tročlanoj porodici 125 grama sardine za mesec dana, ili 3 kilograma voća, ili pola kilograma ribe, ili 400 grama junetine, ili recimo oko 10 kila povrća, od čega najviše krompira. Kao što vidite na ovoj gomili, najviše ima hleba, pored toga masti i ulja, paprike, alve, malo. Navikavaju nas u 21. veku da se vratimo hlebu, masti i alevoj paprici, da time odgajamo i da nam deca budu zdrava, da radnici budu produktivni. Pošto predstavnici sindikata i poslodavaca nisu mogli da približe, a još manje usaglase stavove, presekla je Vlada Republike Srbije i novu vrednost minimalne zarade najavio je nakon sednice Socijalno-ekonomskog saveta ministar finansija Siniša Mali. Od 1. januara 2023. godine minimalna cena rada iznosit će 230 dinara po satu, dakle 40.020 dinara u odnosu na postojeću od 35.000 dinara. To je procentualno povećanje od 14,3%, dakle najveće procentualno povećanje minimalne zarade ikada. I ovde smo pokušali da balansiramo dva zahteva. Jedan zahtev sindikata za mnogo veće povećanje minimalne zarade, a s druge strane zahtev poslodavaca da u uslovima rastućih cena, inputa, energenata, velike nestabilnosti i neizvesnosti na tržištu pokušamo da sačuvamo radna mesta i da usled povećanja i platnog fonda ne dođe do otpuštanja u Srbiji. Ministar je dodao i da povećanje minimalne zarade povećava trošak poslodavaca za ukupno 41 milijardu dinara, odnosno 350 miliona evra godišnje, dok je stav sindikata da ovo povećanje nije dovoljno. Imajući u vidu da se radi o ljudima koji tu minimalnu zaradu zarade radeći puno radno vreme za standardni učinak. Ona je, nažalost, postala pravilo u velikom broju kompanija, retko se više i donose odluke o minimalnim zaradama, a još ređe se konsultuje sindikat kad je u pitanju produženje u odnosu na 6 meseci koliko bi trebalo da se isplaćuje dok se stanje u firmi ne konsoliduje. Ono što je bila pregovaračka pozicija sindikata, znate od početka, oba sindikata, i tako smo nastupali u pregovorima, jeste da se dogovor iz 2018.
ako ne postigne, onda maksimalno približi, razlika će biti sve veća u odnosu na minimalnu zaradu i minimalnu potrošačku korpu. Mi pričamo o dogovoru koji je postignut pre 3 godine, znači pre bilo kakve naznake da će biti bilo kakve krize. I mi danas govorimo o tome da smo obećali nešto pre 3 godine kao da nije bilo ni korone, kao da nije bilo ni sukoba u Ukrajini, kao da nije bilo ni energetske krize, kao da nije bilo ni poremećaja u lancima snabdevanja i kao da je situacija sasvim normalna, pa mi nešto nećemo. Znači, nije takva situacija. Ajde da sagledamo svi generalno šta je problem i kako ga razrešiti. Prema zakonu o radu, poslednji rok da se Socijalno-ekonomski savet dogovori oko minimalne cene rada je 15. septembar. Kakav god dogovor da bude, za građane i građanke Prijepolja, čija je prosečna junska zarada iznosila nepunih 53.000 dinara, a većina zaposlenih prima platu ispod ovog proseka i minimalna potrošačka korpa od 43.000 dinara ostaće nedostižna. U okviru mera aktivne politike zapošljavanja u prostorijama filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Prijepolju dodeljeni su ugovori nezaposlenim licima, čiji su zahtevi za subvenciju za samozapošljavanje pozitivno rešeni. Podršku za pokretanje sopstvenog biznisa u iznosu od po 300.000 dinara dobila su 43 nezaposlena lica, dok je jedna osoba iz kategorije osoba sa invaliditetom dobila 330.000 dinara. Mersudin Rovčanin iz Prijepolja je do 2000. godine radio u preduzeću RAD. Nakon višegodišnjeg boravka na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, rešio je da pokrene molarsko-fasadarsku radnju, koja će pružati usluge izrade fasada, moleraja, gletovanja i farbanja. Ja sam u ovom poslu skoro cijeli život, mnogo mi ovo znači, uvijek treba i skela i materijala, ova ću sredstva iskoristiti za kupovanje i skela i alata i sve. Inače, ja ovo radim odavno, već 40 godina. Došlo je dosta vrijeme teško da niko više ne plaća u kešu, nego se prebacuje s računa na račun. I mnogo će mi biti lakše da mi za koga radim prebaci, nego da mi plaća u kešu, što to više rijetko koji radi. Spisak delatnosti koje su nezaposleni ove godine želeli da pokrenu udruženim sredstvima Nacionalne službe za zapošljavanje i opštine Prijepolje je raznovrstan. Počev od proizvodnje PVC stolarije, automehaničarskih usluga, konfekcije, prerade voća i povrća, proizvodnje hrane. Raznovrsna je i starosna struktura, pa tako među novim vlasnicima firmi ima i mlađih od 30 godina, starijih od 50, tehnoloških viškova. Pokušavao sam na razni način dođem do posla i jedino je rješenje ovo, pokretanje svog biznisa. Moj biznis je održavanje zelenih javnih površina, puteva, parkova i sl. Naglasio bi to, sredina je takva kakva je kod nas u Prijepolju, da omladina ide za Beograd, Novi Sad, inostranstvo, ovdje treba ostati. Nezaposlena sam možda jedno 5-6 godina, na neki način sam vezana za kuću, pošto su mi djeca poprilično jedno malo, pa zato sam došla na ideju tu da otvorim nešto sama. Pošto godine prolaze, a radni staž ipak treba. Planiram preradu voća i povrća, pravljenja ajvara, džemova, tako paprika i ostalog. Za mere aktivne politike zapošljavanja Nacionalna služba i opština Prijepolje izdvojili su ove godine 14,5 miliona dinara za realizaciju 3 programa. Učešće opštine Prijepolje je 40%, odnosno 5,8 miliona dinara, dok je preostala sredstva u iznosu od 8,7 miliona opredelila Nacionalna služba za zapošljavanje. Od tih 14 miliona i 500 hiljada dinara, 1 milion je usmeren ka poslodavcima i otvaranju 4 nova radna mesta od po 250 hiljada dinara, a od 13 miliona i 500 hiljada dinara, od tih sredstava je sve usmereno za samozapošljavanje. Imali smo 71 podnijeti zahtev, odobreno za 44 lica, za 43 lica je odobrena subvencija iz kategorije ostalih nezaposlenih lica po 300.000 dinara i za jedno lice od 330.000 dinara je pripada kategoriji osoba sa invaliditetom. Obaveza budućih preduzetnika je da u narednih godinu dana redovno izmiruju obaveze po osnovu socijalnog osiguranja, ali se u Nacionalnoj službi nadaju da će se saradnja nastaviti i nakon toga.
Zadnjom analizom koju smo sproveli na kraju prvog polugodišta ove godine, ukupno je realizacija koju mi pratimo 6 mjeseci nakon ugovorene obaveze, preko 51%, oko 51% njih je i dalje aktivno i radi. Zaključno sa 31. avgustom u 4 opštine koje pokriva Prijepoljska filijala Nacionalne službe za zapošljavanje nalazilo se 12.577 nezaposlenih lica, od toga 3.723 u Prijepolju. 8 osoba je dobilo pozitivan test na koronavirus u Prijepolju u prethodnom danu, dok je u Zlatiborskom okrugu registrovano 117 novozaraženih osoba. Prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje Užice, najviše pozitivnih testova na koronavirus bilo je u Užicu 46, slede Arilje sa 16 i Bajina Bašta sa 11 novozaraženih. U Kosjeriću i Čajetini je registrovano po 9, a u Prijepolju i Požegi po 8 novoobolelih. U Novoj Varoši prisustvo koronavirusa potvrđeno je kod 6, a u Priboju kod 4 osobe. U Prijepolju od početka epidemije pozitivan test na koronavirus dobilo 8.250 osoba, dok je u Zlatiborskom okrugu prisustvo koronavirusa potvrđeno 86.203 puta. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u prethodnom danu je obavljeno 39 pregleda. Prvi put lekarima se javio 21 pacijent. Vikend akcija u Eskomercu. Frikom Quattro Capri sladoled 1600 ml 429. Laviva jabuka 2 litra 115. Head & Shoulders mental šampon za kosu 400 ml 349. U četvrtak nas prema najavama meteorologa očekuje toplo i sunčano vrijeme sa periodima oblačnosti. Od jutarnjih 15 temperatura će u toku dana dostići maksimalni 28 stepeni. Za petak i subotu najavljena je kiša uz žuto upozorenje za moguće oluje praćene grmljavinom. Maksimalna temperatura do 23 stepena. U nedjelju osjetno hladnije, ali bez padavina. Temperatura tokom naredne nedjelje oko 15. podeljka. Sledi pregled događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Prebacivanje vlasništva vatrogasne stanice sa opštine na Republiku, kao i kupovina zgrade nekadašnjeg vojnog odseka od države, tačke su dnevnog reda koje su izazvale dugu polemiku na sednici Skupštine opštine. Minimalna cena rada biće 230 dinara po satu ili 40.020 dinara mesečno od januara sljedeće godine. Za poslodavce i državu povećanje veliki trošak, za sindikate nedovoljno za životne potrebe. 44 nezaposlene osobe iz Prijepolja dobile podršku za pokretanje sopstvenog biznisa zahvaljujući merama aktivne politike zapošljavanja. U Prijepolju registrovano 8 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U četvrtak toplo i sunčano vrijeme sa periodima oblačnosti. Od jutarnjih 15 temperatura će u toku dana dostići maksimalni 28 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!